Ulaz je naziv novog muzičkog festivala koji će Beograd okupiti na jednom mestu. Festival popularne muzike trajaće od 11. do 13. jula na otvorenom prostoru Beogradskog sajma. Tokom tri večeri publika će uživati u najvećim zvezdama domaće muzičke scene. Na DJ stage-u ovog festivala ljubitelje popularne muzike očekuju Nikolija, THC, Rasta i mnogi drugi. Ulaznice su već uveliko u prodaji. Nova DJ patrola sa Reljom Popovićem bila je tema broj 1 proteklog vikenda. Poznati pevač je uživao slušajući pohvale, komentare, ali i kritike. Slučajni prolaznici su zajedno sa voditeljkom emisije Danicom Nikolić komentarisali Reljin hit Mi Amor. Celu emisiju možete pogledati na YouTube kanalu IDJ TV, a nova DJ patrola vas očekuje već u četvrtak. MC Janko i Cvija su obradovali svoje fanove novim singlom Ista si ko sve. Za samo dva dana ova pesma prešla je milion pregleda. Kao pojačanje u spotu za novu pesmu pojavljuje se i vloger Baka Prase. Radi se o jednom plavuši, jedna i... koja ima keš, koja glumi kešov, ono. Je bilo takve u lošim? A brate, sigurno je nekad, znaš, sad obojica smo ono... momci koji imamo žene i devojke, tako da u suštini... I devojke, pazi, žene i devojke. Pa ne, ti ženu, ja devojko, mislim. Ali, pesma, uzeli smo jedan veliki hit, nisam to što misliš, samo jedna plavuša, i preradili smo ga onako nekom našem fazonu. To je Markeš je novo ime na hip-hop sceni. Njegov prvi singl Cool i Slak u kolaboraciji sa Buhaćijem osvanuje na YouTube kanalu idjvideos.tv i možete ga odmah čekirati. Britney Spears je spremna za povratak na muzičku scenu. Iako njeni izdavači nisu preterano zadovoljni kako je prošao njen poslednji album Glory, pevačicu to nije omelo da zasuče rukave i predano radi na novom jubilarnom 10. albumu. Britney je okupila hitmakere koji su joj napisali velike hitove poput Toxic u želji da se ponovo domogne trona na top listama. Izlazak novog albuma najavljen je za april.